Ajmo da pričamo danas o tome šta je sve važno da znamo u vezi sa depresijom. Mi imamo utisak da svi kao ponešto znamo. Vrlo često koristimo tu reč neprikladno. Ja želim da iskoristim vaše prisustvo u emisiji Zdravom telu i da depresiju kao temu postavimo na mesto koje ona zaslužuje da ima. Dakle, šta je depresija? Depresija bi bila u prevodu neraspoloženje. Ali depresija za nas u psihijatriji ili oni koji se bavimo depresijom, lečeći je ili izučavajući je, imamo različit stav prema terminu nego što je to u laičkoj populaciji. Depresija najpre treba da bude shvaćena, treba je shvatiti kao bolest afekata, bolest emocija. Znači, afekata kao psihičke funkcije i uz nju poremećaj nagona i voljnih dinamizama, volje. Znači, povišeno raspoloženje u pravcu neraspoloženja, bezrazložnog, ili u pravcu bezrazložne sete i tuge. Za laike je antipod manično raspoloženje, preterana veselost, a za nas u struci je to hipertimija polarizovana, znači opet povećano hipertimično, povećano raspoloženje u pravcu bezrazložnog povišenog raspoloženja, znači povišenog raspoloženja, ali i povišenih nagona i voljnih pulzija, voljnih dinamizama. Ta bolest je determinisana biološki. Nasleđuje se autozomno i dominantno. I današnje istraživanja ili istraživanja u posljednjih 10 godina, barem u Evropi, dokazuju da je otprilike negde oko 8% stanovnika, odnosno ljudi, etnički pripadnika naroda koji žive u Evropi, opterećeno biološki, genski, opterećeno da oboli od depresivne bolesti. Kažu da su antidepresivi najčešći lekovi koji se koriste u centralnoj Evropi. Da. Kako to objašnjavate? Potrebom da i laičkom, ali potrebom zaposlenih u zdravstvenoj zaštiti ili potrebom lekara da reaguju na žalbe pacijenta, a to je neraspoloženje ili njegova neefikasnost sa kojom on dolazi pred lekara. Ja sam ovdje pokušao da objasnim da je to bolest per se i koju treba lečiti, prepoznati i lečiti. Bolest najčešće započne u sredinom 4. decenije života. Do tada ti ljudi su naravno genski opterećeni da obole i oni će oboliti ako dožive dovoljan broj godina. Znači, najčešća pojava je u sredinom 3. decenije. Svi oni imaju šansu da obole od depresije, a pre toga su to obično ličnosti ili ljudi vrlo poželjni i profesionalno i u porodici, jer su perfekcionisti i pažljivi prema drugim ljudima. To bi bila kao struktura njihove ličnosti. Ali danas znamo, to nismo znali do pre 10 godina, da se prva pojava depresivne bolesti može dogoditi i posle 80. i u 9. deceniji života. Tako da već sada među evropskim narodima, oni su uglavnom stari kao i Srbi, istraživači nalaze da već 5% svih tokom života obole od depresije. Dakle, bolest je urođena, dolazimo na svet sa njom, ali je potreban dovoljni neki broj godina da naši neuroni, da naš mozak odreaguje tako da dođe do poremećaja timičnosti, odnosno raspoloženja.